Stručni za staklo. Termoglas, obrada stakla i proizvodnja alu žaluzina i trakastih zavjesa. Program prozorskog termoizolacionog stakla u skladu sa najnovijim svjetskim standardima i trendovima. Nisko emisiona Low-E stakla nude termičku zaštitu kao zid sa stiropor fasadom. Posjetite nas, saradnja sa nama se isplati. Termoglas Živinice. U emisiji Crno i bijelo donosimo. Po potjernici Republike Srbije u Berni je danas uhapšen Naser Orić. Odobrena novčana sredstva za besplatne udžbenike. Do 2020. godine u razvoj Tuzlanskog kantona bit će uloženo 250 miliona konvertibilnih maraka. Međunarodni aerodrom Tuzla od 24. juna zvanično postaje baza Vizeira. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Ultra flat opcija ti omogućava potpunu slobodu razgovora i poruka za 2KM na dan. Oslobodi se i reci sve što želiš. BH Telekom daje više. Cijenjeni gledatelji, želim vam dobar dan. Po potjernici Republike Srbije u Bernu je danas uhapšen Naser Orić. Orić je uhapšen na putu za Švicarsku gdje je trebao prisustvovati u obilježavanju 20. godišnjice genocida u Srebrenici. Interpol Srbije raspisao je u februaru prošle godine potjernicu za Orićem jer ga Srpsko tužilaštvo za ratne zločine sumnjiči za zločine nad Srbima u Podrinju 1992. godine. Sumnja se da je Orić sa još četvoricom osumnjičenih 12. jula 1992. godine počinio ratni zločin protiv civilnog stanovništva u mjestu Zalazje, Donji Potočari u opštini Srebrenica. Naser Orić i još četvorica osumnjičenih terete se da su tom prilikom ubili 9 civila srpske nacionalnosti. Pored Orića, međunarodna potjernica je raspisana i za ratnim načelnikom policijske stanice u Srebrenici Hakijom Meholjićem i još trojicom Bošnjaka. Orić tvrdi da to ne može biti slučajno i da za to nisu, kako je kazao, krivi Srbi, srbijanski lobi i službe, već vlasti Bosne i Hercegovine. Naser Orić, koji je pred sudom u Hagu pravosnažno oslobođen odgovornosti za zločine nad Srbima, je po raspisivanju potjernice izjavio da će ga Srbija i Republika Srpska proganjati dok je živ. Podsjetimo, 2008. godine Haški tribunal je pravosnažno oslobodio Orića krivice za nespriječavanje zločina nad Srbima 1992. i 1993. godine. Treći je dan upisa osnovaca u srednje škole na području Tuzlanskog kantona. Plan upisa učenika predviđa 1380 mjesta više u odnosu na broj učenika koji završavaju osnovne škole. Stoga nema potrebe za strahovanjem. Svi đaci će na jesen sjesti u klupe. Prethodnih nekoliko mjeseci zasigurno da je glavna tema roditelja i učenika koji završavaju osnovno obrazovanje bila koju srednju školu upisati. Svi oni koji su prošli ovu fazu znaju koliko stresan, ali istovremeno važan ovaj period može biti. Pri odabiru srednje škole lako nije ni odlikašima, djeci koja su svemu dobra i postižu dobre rezultate, ali ni onima koji su manje dobri. Sve te muke sigurno da su mučile mnoge roditeljske i dječije glavice. Više od 4000 tuzlanskih osnovac ovih dana napravit će prve poteze u odabiru budućeg zanimanja. U mješovitoj srednjoj saobraćajnoj školi Tuzla ove godine sjedit će budući tehničari drumskog i željezničkog saobraćaja, tehničari za logistiku i špediciju, tehničari PTT saobraćaja, automehatroničari, ali i oni koji se budu odlučili da u budućnosti budu vozači motornih vozila. Učenici završnog razreda koji će uskoro steći zvanje tehničara za bezbjednost drumskog saobraćaja demonstrirali su nam čime se mogu baviti svi oni kojima je bezbjednost u saobraćaju jako važna. Mi danas predstavljamo, pošto je upis u školu, predstavljamo znači jedan posao znači koji se može obavljati prilikom završetka ove škole. To je znači da budemo policajci, u skladu s tim smo se i obukli, znači da privučemo na neki način što više učenika da se upišu u našu školu.
Upravo za ovo zvanje vlada najveće interesovanje, kažu učenici koji asistiraju profesorima pri upisu. Najviše vlada za tehničare, za bezbjednost drumskog saobraćaja, tehničare drumskog saobraćaja. Jer njih najmanje ima na tržištu, najveća je potražnja za tim zanimanjima, nude dosta mogućnosti zaposlenja u MUP-u, znači što se tiče sektora, raznorazna zanimanja. Kada su u pitanju zanimanja, najveći interes je pokazan za zanimanje vozač motornih vozila, ali i za novo zanimanje koje je uvedeno prošle godine, to je automehatroničar. Mi smo plan upisa nastojali uskladiti sa potrebama tržišta i u kontaktu sa Zavodom za zapošljavanje Tuzlanskog kantona smo dobili informaciju da osoba koji traže posao sa zanimanjem rukovalac građevinskih pretovarnih mašina gotovo da i nema na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. Direktor Karić tvrdi da je plan upisati dva odjeljenja tehničara drumskog saobraćaja i dva odjeljenja tehničara za bezbjednost drumskog saobraćaja, ali dodaje da se nada da će u većini stručnih zvanja i zanimanja biti mjesta za upis učenika i na drugom upisnom roku. Federalna ministrica obrazovanja i nauke Elvira Dilberović danas je s predstavnicima 10 kantonalnih ministarstava obrazovanja potpisala ugovore o sufinansiranju nabavke besplatnih udžbenika za učenike u stanju socijalne potrebe koji pohađaju devetogodišnju osnovnu školu u Federaciji Bosne i Hercegovine u školskoj 2015-2016. godini. Za realizaciju ovog projekta Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke u ovogodišnjem budžetu osiguralo 650.000 konvertibilnih maraka. Za Tuzlanski kanton izdvojeno je 130.000 konvertibilnih maraka. Strategija razvoja Tuzlanskog kantona za godine 2016-2020 vodeći je razvojni dokument u kojim su utvrđeni principi razvoja Tuzlanskog kantona. Ovaj projekat se realizuje uz podršku projekta integriranog lokalnog razvoja koji je zajednička inicijativa razvojnog programa Ujedinjenih nacija i Švajcarske agencije za razvoj i saradnju. A šta nas to čeka u narednim godinama i na koji način, pogledajte u prilogu koji slijedi. Tuzlanski kanton, otvorena, ekonomski atraktivna i društveno dinamična evropska regija, koja na prepoznatljiv način osigurava spoj industrijske tradicije, održivog razvoja i kvaliteta života za svoje građane i ljude koji na njemu borave, rade i investiraju. Vizija je ovo razvoja Tuzlanskog kantona, za čije ostvarenje je definirano 5 strateških ciljeva. Prvi cilj se odnosi na razvoj privrede Tuzlanskog kantona, drugi cilj se odnosi na razvoj ljudskih potencijala u cilju većeg i bržeg zapošljavanja građana Tuzlanskog kantona. Treći cilj se odnosi na poboljšanje kvaliteta života građana Tuzlanskog kantona. Četvrti se tiče javne infrastrukture, prvenstveno se misli na saobraćajnu, zatim energetsku i na vodnu infrastrukturu. I peti cilj se odnosi na zaštitu životne okoline. I sve to za 250 miliona konvertibilnih maraka. Riječ je o sredstvima po najmanje iz budžeta Tuzlanskog kantona, općinskih budžeta i federalnog, a po najviše iz međunarodne zajednice koja će do 2020. godine kroz projekte biti ubrizgana u naš kanton. No ono što je u ovom momentu značajno za ovu strategiju jeste cijena za koju će biti izrađena. Poređenja radi, izrada dokumenta strategije 2008-2013. godina koštala je čak 239.000 konvertibilnih maraka i sredstva su koja su otišla iz našeg kantona većinom u Sarajevski. Danas se strategija izrađuje isključivo na domaćem terenu. Izrada će koštati, ovog dokumenta će koštati, evo ja ću izraziti u dolarima, pošto su okrugle cifre, 60.000 dolara, od čega 75%, znači 45.000 dolara će ići iz LDP projekta, jednu četvrtinu izdvaja vlada Tuzlanskog kantona. Poziv za izradu projekata koji će činiti strategiju razvoja kantona upućen je prema svim privrednicima, nevladinim organizacijama, javnim institucijama i općinama. Do sada je prikupljeno oko 80 projekata. Zastupljeni su iz svih ciljeva, a najveći broj njih odnosi se na privredu i zapošljavanje. Iako se sa implementacijom strategije počinje naredne godine, njene rezultate osjetit ćemo tek 2017. Rezultati popisa stanovništva trebali bi biti objavljeni do kraja 2015. godine. Dosadašnje kašnjenje u objavljivanju rezultata nastalo je zbog tehničkih problema vezanih za uključivanje ili isključivanje pojedinih grupa građana u kategoriju stalno naseljenih.
Već mnogo puta bilo je naznaka iz Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine da bi rezultati popisa stanovništva provedenog 2013. godine trebali biti objavljeni do 6. juna. Međutim, ni dan danas građanima Bosne i Hercegovine nisu poznati rezultati. Na sastanku direktora Ureda za statistiku Evropske komisije i predsjedavajućeg upravljačke grupe Međunarodne posmatračke operacije za popis stanovništva i domaćinstava u Bosni i Hercegovini, zaključeno je da kašnjenje postoji zbog tehničkih problema vezanih za uključivanje ili isključivanje pojedinih grupa građana u kategoriju naseljenih. To je zapravo jedan od kamena temeljaca evropskog društva. Evropska društva se temelje na donošenju odluka na osnovu dokaza. Statistika je infrastruktura koja je u temelju takvog društva. Na osnovu statistika zemlje članice doprinose Unije. Na osnovu statistika Evropska unija pruža poticaje u svim sektorima. Statistika je dakle važan kamen temeljac. Po međunarodnim standardima stalno naseljeni smatraju se oni koji su živjeli u zemlji duže od 12 mjeseci prije referentnog datuma ili planiraju živjeti tu duže od 12 mjeseci poslije referentnog datuma, ali da postoji doza subjektivnosti pri klasifikaciji tih pojmova zbog čega je statistika uvijek manje precizna od registracije. Mi apelujemo i sada na institucije za statistiku da što je prije moguće na osnovu zvaničnih preporuka završe obradu podataka i pripreme se za objavljivanje prvih rezultata. Everers je istakao da je za Bosnu i Hercegovinu popis stanovništva iznimno važan obzirom da je 1. juna Bosna i Hercegovina potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju Evropskoj uniji, te je od predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denisa Zvizdića zatraženo da pruži podršku finaliziranju popisa. Podsjećamo da je 1. oktobra 2013. godine izvršen popis stanovništva u Bosni i Hercegovini, za što je izdvojeno više od 46 miliona konvertibilnih maraka, kada je rečeno da će prvi rezultati biti poznati 90 dana od završetka izjašnjavanja stanovništva. Međunarodni aerodrom Tuzla od 24. juna zvanično postaje baza međunarodne aviokompanije Wizz Air. U ovoj godini planiraju povećati broj letova, a u Ministarstvu trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona ističu da će otvaranjem takve baze Tuzlanski aerodrom dobiti razvojnu šansu. Resursi kantona se moraju znati iskoristiti kako bi se promijenila i turistička slika ovog dijela države. Otvaranjem baze međunarodne aviokompanije Wizz Air na Tuzlanskom aerodromu, što će se desiti 24. juna, ova zračna luka dobit će veliku razvojnu šansu, a time i kompletno područje Tuzlanskog kantona. Mogućnost proširivanja kapaciteta aerodroma je strateška prednost ovog preduzeća u odnosu na okruženje, kaže ministar trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona. Moram napomenuti da Međunarodni aerodrom Tuzla jedini u regiji ima mogućnost da proširi svoju pistu još za jedan dodatni kilometar, što je ovako vrlo respektabilno. I druga stvar, ima najmanje maglovitih dana u toku godine, tako da znači veći dio godine može se letiti bez problema. Limitirajući faktor su nedostajuća materijalno-tehnička sredstva, ali se, tvrdi ministar, radi na rješenjima ovog problema. Smatra da će uskoro biti otklonjeni svi nedostaci koji su mogući u ovom periodu. Apelujem na sve nivoje vlasti da se uključe, posebno na ovoj misiji na vijeće ministara, kako bi nam dodijelilo znači, dozvolu za transport roba koje su životinskog porijekla i sa aerodroma u Tuzli, što bi nam doprinijelo znači, još jednom bržem i boljem razvoju ovog međunarodnog aerodroma i evo normalno i kompletne poticaje kompletne privrede na Tuzlanskog kantona. U međunarodnom aerodromu Tuzla nedavno su najavili proširivanje broja letova u ovoj godini, ali i zapošljavanje većeg broja ljudi. Upravo prednosti ovog aerodroma moraju se iskoristiti kako bi se povećao i broj turista, odnosno osnažio turizam u Tuzlanskom kantonu, mišljenja je ministar Ajanović. Mi na Tuzlanskom kantonu moramo iskoristiti aerodrom, ali ne samo aerodrom, nego i sve ostale znači prevozničke mogućnosti da dovedemo turiste na Tuzlanski kanton, a kako? U smislu da upakujemo određene proizvode turističkih potencijala koje ovaj kanton ima, a ne da samo deklarativno govorimo naš kanton ima potencijal. Imamo resurse i mogućnosti, ali ih moramo sabrati, dobro upakovati i ponuditi Evropi, kaže ministar. Na taj način se može stvoriti pozitivna turistička priča u kantonu, zaključuje on. Opširnije o ovoj temi pogledajte u emisiji Sredinom sedmice koja je u programu u 20 sati i 30 minuta.
Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Crno i bijelo. Dodatne informacije i snimak emisije pogledajte na portalu www.rtvslon.ba. Preporučujemo naš YouTube kanal i Teletekst. Gledajte nas ponovo u 23 sata. Hvala za pažnju.